5. novembra. O kanal. Gledaj i uživaj. Poštovani gledalci, dobar vam dan. Europski parlament raspravljao je o migrantskoj krizi u Bosni i Hercegovini sa posebnim osvrtom na Bihać. Pozvali su BH vlasti na hitno zatvaranje kampa Vučjak zbog nehumanih uvjeta, ali su i oštro kritizirali Hrvatsku zbog nasilnog vraćanja migranata sa granice. Istaknuto je da je Bosna i Hercegovina postala glavna ruta migranata na njihovom putu ka zapadnoj Europi. Ozbiljna situacija. Bosna i Hercegovina sa svojim političkim i financijskim ograničenjima nema kapaciteta samostalno odraditi posao na svom teritoriju. A države preko kojih migranti pristižu u BH nisu od prevelike pomoći jer slabo zaustavljaju ilegalne migrante. Manjak solidarnosti i empatije prema migrantima pokazatelj je ozbiljne krize humanosti u Europskoj uniji. Hrvatska mora prestati s nasilnim vraćanjima, a Europska unija mora natjerati Hrvatsku da smanji s nasiljem. Održan je još jedan u nizu sastanaka političkih lidera u formiranju vlasti. Ovog puta sastale su se delegacije SDA i HDZ-a BiH. Iako konkretnih zaključaka nije bilo, dogovorili su se da će se dogovoriti. Detalje donosi naša Jovanka Nina Todorović. 13 mjeseci nakon izbora u Bosni i Hercegovini vlast još uvijek nije formirana. Međutim, to za lidere stranačke u Bosni i Hercegovini nije veliki problem. Oni su i dalje optimistični. Na jutrošnjem sastanku lidera SDA i HDZ-a dogovoreno je da će se ponovno dogovarati. Najviše su danas razgovarali oko izbornog zakona i oko provedbih presuda Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i presuda iz Strasbura. Ono što je rečeno je da će za izborni zakon do kraja naredne sedmice biti formiran okvirni plan djelovanja. Nakon tog plana u cjelokupan proces bit će uključeni i ostali koalicioni partneri. S druge strane, kada su u pitanju provedbe presuda Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i posebno presuda iz Strasbura, o tome će se razgovarati. Postavljen je neki rok tek za 2 sedmice. U narednim minutama poslušajmo šta su još rekli lideri SDA Bakir Izetbegović i lider HDZ-a Dragan Čović. Da smo dogovorili da otpočemo jedan proces traženja rješenja i ja se nadam ovaj trenutak i dok mi sjedimo ovdje, naši ljudi koji su zaduženi za to raspravljaju o tome i vjerujem da ćemo napraviti jedan precizan plan kako da ove dvije stranke, ja se nadam do kraja idućeg tjedna, možemo ponuditi neka rješenja kao jedan zajednički sadržatelj našeg grada. Mi smo posebno zainteresirani za implementaciju, konačnu implementaciju presude po apelacijama Sejdić, Finci, Zornić, Pilav i tako dalje. Dakle, Suda za ljudska prava iz Strasbura i za smanjenje mogućnosti blokada unutar Doma naroda u Federaciji. U međuvremenu održan je i kolegij oba doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući predstavničkog doma Denis Zvizdić i predsjedavajući Doma naroda Dragan Čović razgovarali su o gorućim problemima, kako su nam rekli, optimisti su i smatraju da su veoma blizu uspostavi zakonodavne, onda i izvršne vlasti u Bosni i Hercegovini. Poslušajmo što su još rekli. Ovaj moj optimizam ide u duhu ovih razgovora koji vodimo u posljednje vrijeme. Ja znam da ste vi nestrpljivi, ali evo, čini mi se korak po korak da mi lagano sustižemo nešto što stoji već 13 mjeseci ispred nas. Da imamo puninu rada parlamentarne skupštine i vijeća ministara u novom sazivu. Svaki sastanak, a posebno dijalog, je najbolji način i jedini pravi model u Bosni i Hercegovini da dođemo do rješenja. Novi sastanak lidera biće održan sutra u Mostaru. Na tom sastanku prisustvovaće lideri HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović i lider SNSD-a Milorad Dodik. Ova tema će svakako biti aktuelna i narednih dana, toliko za sada. A o formiranju vlasti na nivou Bosne i Hercegovine će sutra u Mostaru razgovarati delegacije SNSD-a i HDZ-a BiH. Lider SNSD-a Milorad Dodik je uoči sastanka rekao da problem u formiranju vlasti na državnom nivou nije HDZ, te je ponovio da ne prihvata godišnji nacionalni plan za NATO. 18 zastupnika u zastupničkom domu državnog parlamenta spremno je podržati inicijativu promjena poslovnika doma koje su predložili SDS i PDP, izjavio lider SDS-a Mirko Šarović. Iz SDA kažu da su spremni za sve prijedloge, dok iz HDZ-a tvrde da za to neće biti potrebe, jer će se u međuvremenu blokada riješiti. Ako mi uradimo svoj posao kako smo dogovorili, onda sam sasvim siguran da neće biti potrebe za bilo kakvim inicijativama te vrste, odnosno
Ja sam duboko uvjeren, ovo što sam malo prije kazao vašoj kolegici ovdje, da imamo sve preduvjete da završimo ovaj ciklus i da uspostavimo izvršnu, pa time i zakonodavnu vlast, to je automatizam. Zvanični stav Stranke demokratske akcije u vezi sa tom inicijativom jeste da ćemo istu podržati kada naravno prođe potrebne poslovničke i druge važeće procedure. Univerzitet za poslovne studije Banja Luka poništio je diplomu direktora obavještajno sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine Osmana Mehmedagića, za koju je Republička prosvjetna inspekcija utvrdila da je stečena nezakonito, saopćeno iz Inspektorata Republike Srpske. Mehmedagić je ranije kazao da je njegova diploma uredno stečena, te da ova afera predstavlja pokušaj da se preko Inspektorata RS-a diskreditiraju obavještajno sigurnosna agencija BiH i njen direktor. Službenici FUP-a su po nalogu tužilaštva Zaničko-Dobojskog kantona uhapsili bivšeg načelnika općine Vareš, Avdiju Kovačevića, osumnjičenog za zloupotrebu položaja. Tereti ga se da je od novembra 2012. do novembra 2016. godine iskorištavao svoj položaj radi pribavljanja koristi za drugog, odnosno da je omogućio većem broju osoba s područja Vareša pribavljanje materijalne imovinske koristi u vidu građevinskog materijala i robe, na način da je bez provedene zakonske procedure usmeno odobravao dodjelu pomoći. 5 osoba je uhapšeno zbog sumnje u reketiranje u okviru akcije Objekat koji su sproveli pripadnici MUP-a Tuzlanskog kantona. Istraga je trajala više mjeseci. Osumnjičene se tereti za iznudu, nasilničko ponašanje i ugrožavanje sigurnosti. Pronađena je i oduzeta određena količina oružja, municije kao i uniformi. Nakon kriminalističke obrade uhapšeni će biti predati u nadležnost kantonalnog tužilaštva. Uz upotrebu sile i ozbiljne prijetnje prema vlasnicima ugostiteljskih objekata, privrednih subjekata, vršili, dakle, uz vršenje ilegalnog obezbjeđenja u ugostiteljskih objekata, prisiljavali iste da čini radnje na svoju štetu i štetu tuđe imovine. Prelazimo na vijesti iz regije. Utvrđen je datum održavanja predsjedničkih izbora u Hrvatskoj. Predsjednički izbori u Hrvatskoj bit će održani 22. decembra, objavio je danas hrvatski premijer Andrej Plenković. Zvanična izborna kampanja trajaće 2 sedmice, a svi kandidati morat će u roku od 12 dana da prikupe najmanje 10.000 potpisa. Kandidaturu za predsjednika Hrvatske, čiji mandat traje 5 godina, najavilo je 15 potencijalnih kandidata. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i direktor za politička pitanja u Ministarstvu za vanjske poslove Ujedinjenog kraljevstva Richard Moore sastali su se u Beogradu, gdje su govorili o bilateralnim odnosima i situaciji u regionu. Moore je pozdravio napore za stabilizaciju odnosa na Balkanu s fokusom na nastavak dijaloga Beograda i Prištine. Ministar vanjskih poslova Srbije poručio je da je dijalog Beograda i Prištine u fazi reanimacije. Dok se Prištini ne zapreti da će izgubiti podršku onih koji su ih stvorili, dijalog neće biti uspješno nastavljen. Nakon Hrvatske, jako nevrijeme zahvatilo je Crnu Goru. Stanje je posebno bilo kritično u Herceg Novom i Budvi. Na budvanskoj plaži Jaz more je poplavilo na desetine domaćinstava. Služba zaštite i spašavanja postavila je vreće s pijeskom kako bi zaštitila stare dijelove grada. Sjeverna Makedonija kao zemlja s novim vladinim politikama i planom za ekonomski rast spremna je da postane ekonomski centar za nove biznise u ovom dijelu evropskog kontinenta, poručuje makedonski premijer Zoran Zaev na 8. samitu Makedonija 2025 u Skoplju. Vodeće teme samita su vještine na tržištu rada, inovacije te svjetska, ekonomska i geopolitička dešavanja. Republika Sjeverna Makedonija zatvorila je sva goruća pitanja. Nema više nesigurnosti, ubrzavamo reforme i poštujemo potrebe društva. Pred nama su posljednji koraci do punopravnog učlanjenja u NATO. U nastavku pregled vijesti iz svijeta. Velike poplave u Veneciji izazvale su reakciju italijanskih vlasti. Vlada Italije proglasila je vanredno stanje zbog katastrofalnih poplava u Veneciji. 80% grada je pod vodom, koja je dostigla svoj rekord. Poplavljene su gradske bazilike, prodavnice, restorani, a voda je uzrokovala prekid struje u cijelom gradu. Na stotine turista otkazalo je svoje rezervacije.
Katastrofa koja je pogodila Veneciju udarac je na srce naše zemlje. Teško je gledati ovakav grad, njegovu umjetničku baštinu koja je u opasnosti. Turizam je na izmaku. Spremni smo uputiti prva finansijska sredstva za pomoć Veneciji. Iranski predsjednik Hasan Rouhani izjavio je da Sjedinjene Američke Države pojačavaju napetosti sukobe na Bliskom istoku. Rouhani je govorio na konferenciji islamskog jedinstva u iranskoj predstavnici Teheranu. Poručio je da regionalne probleme treba rješavati saradnjom država regiona, a ne sa drugim stranim zemljama. Danas svi i u našoj regiji i u muslimanskom svijetu ne uočavaju ništa drugo osim arogancije kod SAD-a, ništa drugo osim izazivanja napetosti, masakra, krvoprolića i sukoba. Izvor našeg problema su države koje su van ove regije. Šumski požari na istoku Australije odnijeli su 4 života. Vanredno stanje proglašeno je u New South Walesu, gdje na gašenju 60 požara radi 1000 vatrogasaca, od kojih je do sada u borbi sa vatrenom stihijom povrijeđeno njih 13. Stanovništvo zbraja štete, a neki ostaju i bez krova nad glavom. Tužno je gledati ovo. Sve je nestalo u trenu. Ne znam šta da radim ni odakle da počnem sanaciju. Vraćamo se domaćim aktualnostima. Zaposlenici Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu održali su dvosatni štrajk zbog nedavnog napada na njihovog kolegu pedijatra Edu Hasanbegovića. Kako kažu, iz straha za vlastitu sigurnost zahtijevaju status službenog lica. 125 prijetnji i 19 fizičkih napada. Toliko je sukoba zabilježeno prema medicinskim radnicima u posljednje 3 godine, ističu iz Kliničkog univerzitetskog centra. Kažu da se napadi na radnike više neće tolerisati. 3000 članova sindikata zahtjeva da se po hitnoj proceduri doda u zakonsku regulativu da se napad na zdravstvene radnike i saradnike tretira kao napad na službenu osobu. Kap koja je prelila čašu radnika KCUS-a, nedavni je napad oca bolesne djevojčice na pedijatra Edu Hasanbegovića, koji je odbio da na zahtjev roditelja odobri premještanje pacijentkinje u Tursku, iako klinički centar u Sarajevu više nije imao neophodne lijekove. Riječ je o tuberkostaticima, s obzirom na to da djevojčica ima dijagnostifikovanu tuberkulozu jetre. Pacijentici je propisana izuzetno visoka doza lijekova koju u tom trenutku pedijatrijska klinika nije posjedovala zbog toga što ih Federalni zavod zdravstvenog osiguranja nije ni proslijedio niti obezbijedio, tako da dr. Hasanbegović nije mogao da nastavi liječenje te pacijentice. Roditelji su došli ultimativno, mi imamo još lijek za jedan dan, međutim otac je iznenada ničim izazvan zaista. Sjedio je pored mene sa lijeve strane, izvadio je revolver, jako veliki je. Nije to plastični, to je pravi revolver, ja to znam, bio sam u armiji, bio sam škola razvijenjercira i tako dalje. I on je, tu su se doci bili pored mene, oni su već počeli da plaču i on je meni, kako sam ja sjedio, prošao je preko mene i zabio mi bukvalno ovdje cijev na vratu. Potpiši, ubit ću te. Zahtijevamo ultimativno hapšenje i procesuiranje osobe koja je izvršila ovakvu brutalnu prijetnju. Doktor Hasanbegović odbio je da potpiše premještanje pacijentkinje na liječenje u Tursku. Otac je samoinicijativno uspio da bolesnu ćerku premjesti u Tursku zajedno sa suprugom, koja je zaposlenik Sarajevskog kliničkog centra. U ovisnosti od toga kakve će izjave dati oni koji su bili prisutni tom dešavanju, mi ćemo vrlo vjerovatno pokrenuti disciplinsku odgovornost za našu uposlenicu. Generalna direktorka Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu pitala je kolege pedijatre: ko je spreman da u budućnosti liječi navedenu djevojčicu? Odgovor: niko. Istaknuti filmski producent i dvostruki dobitnik Oscara Branko Lustig preminuo je u Zagrebu u 88. godini. Zbog svog jevrejskog porijekla tokom Drugog svjetskog rata bio je zarobljenik u zloglasnim koncentracionim logorima Auschwitz i Bergen-Belsen. Njegovo iskustvo iz logora ugrađeno je u Schindlerovu listu, film Stevena Spielberga za koji je Lustig dobio Oscara. Drugog Oscara osvojio je za film Gladiator Ridleya Scotta. U Lustigovoj bogatoj biografiji ističu se i Pad crnog jastreba, Kraljevstvo nebesko, Dobra godina i Američki gangster. Prije 10 godina vratio se u Hrvatsku gdje je bio predsjednik Festivala tolerancije, festivala jevrejskog filma. Poštovani gledalci, u Dnevniku 17, toliko. Hvala vam na pažnji i doviđenja.